Socioedukativne usluge namenjene su ranjivim grupama dece. Reč je o uslugama koje podrazumevaju inkluzivne servise podrške deci, roditeljima i drugim ciljnim grupama. Kako je rečeno, na okruglom stolu u Nišu, na kome je predstavljeno 87 socioedukativnih usluga, rad sa nasilnicima, kako bi se njihovo nasilničko ponašanje redukovalo i postalo socijalno prihvatljivo, jedna je od socioedukativnih usluga. Jedna od socioedukativnih usluga, prva pre i nego što je zakon bio na snazi, je na primjer škola roditeljstva ili škole za roditelje. Jedna od socioedukativnih usluga koja se uvodi aktuelno je, na primjer, porodični saradnik. A ono što je za Niš karakteristično, jedna od socioedukativnih usluga koja se ovde realizuje je rad sa nasilnicima na negde redukciji njihovog nasilničkog ponašanja i vraćanja u neke prihvatljive životne principe. Kako je istaknuto na okruglom stolu, podršku uvođenju socioedukativnih usluga u Srbiji pružio je UNICEF. Neki programe koje smo razvijali sa partnerima u zajednici mogu u stvari da se prepoznaju kao socioedukativne usluge u odnosu na zakon o socijalnoj zaštiti i da samim tim budu komplementarne u odnosu na one aktivnosti, na one napore koje škola ulaže u stvari da spreči rano napuštenje obrazovanja i da praktično pomogne deci da završe što, da tako kažemo, više nivo obrazovanja u životu. Socioedukativne usluge postavljene su Zakonom o socijalnoj zaštiti koji je već par godina na snazi. Okrugli sto organizovala je grupa za decu i mlade Indigo koja radi u 7 društvenih centara. Osim u Nišu ima je u Bojniku, Lebanu, Prokuplju, Pirotu, Lepenici kod Vladičinog Hana i Surdulici.